Pripadnici SIPA i Uprave za indirektno oporezivanje u saradnji sa pripadnicima MUP-a Tuzlanskog kantona, MUP-a kantona Sarajevo, MUP-a Republike Srpske i policije Brčko distrikta počeli su akciju kodnog naziva List 1 zbog organizovanog kriminala. U toku su pretresi objekata na 10 lokacija na području opština Tuzla, Bjeljina, Srebrenik, Gradačac, Brčko, Sarajevo i Istočno Sarajevo zbog postojanja osnova sumnje u počinjenje krivičnog dijela, organizovani kriminal u vezi s krivičnim dijelom, nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Cilj je suzbijanje nelegalnog prometa duvana u Bosni i Hercegovini. Budžet Bosne i Hercegovine oštećen je za oko 1.200.000 maraka. U ovoj fazi pronađeno je i privremeno izuzeto oko 10 tona duhana u listu i sječenog duhana, razna poslovna dokumentacija, kompjuteri, mobiteli, SIM kartice i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku, a 8 osumnjičenih osoba predmet su obrade. O njihovom konačnom statusu tokom dana odlučit će postupajući tužioc Tužilaštva Bosne i Hercegovine.